Dakle, Nacionalna strategija održivog razvoja od 2030. godine postavlja platformu za prevođenje globalnih ciljeva i zadataka u nacionalne okvire. Kroz Nacionalnu strategiju održivog razvoja Crna Gora se pozicionira među prvim zemljama na Zapadnom Balkanu koja je u potpunosti prihvatila u nacionalni sistem i integrisala zahtjeve Ujedinjenih nacija utvrđene agendom za održivi razvoj do 2030. godine. Kao jedna od prvih zemalja koje su u potpunosti definisale odgovor na svih 17 ciljeva održivog razvoja i svih 169 zadataka agende 2030, Nacionalna strategija održivog razvoja do 2030. godine i pozitivno ocijenjena kako od strane Mediteranske komisije za održivi razvoj, tako i na političkom forumu na visokom nivou u julu 2016. godine u New Yorku, kada smo kroz nacionalni dobrovoljni izvještaj predstavili kompleksni proces izrade ove strategije. Ovom strategijom je na inovativan način data ocjena stanja, identifikovani su ključni i neodrživi trendovi razvoja i potrebe održivog razvoja do 2030. godine. Definisani su strateški ciljevi i mjere za upravljanje nacionalnim resursima kroz četverodimenzionalni razvojni koncept zasnovan na ljudskim, društvenim, prirodnim i ekonomskim resursima. Dodatno, ovom strategijom definisani su princip finansiranja za održivi razvoj i mogući modeli funkcionalnog okvira za održivi razvoj. Strateški ciljevi definisani su kao odgovor na probleme koji su identifikovani kao ključni pokretači nacionalnih neodrživih trendova. Definisani strateški ciljevi povezani su sa mjerama i podmjerama koje čine akcioni plan za održivi razvoj Crne Gore u periodu do 2030. godine. Mjere i podmjere nacionalne strategije održivog razvoja 2030. godine pružuju odgovor na nacionalne potrebe i istovremeno ih povezuju i ispunjavaju sa ispunjavanjem globalnih obaveza definisanih u okviru agende za održivi razvoj 2030. godine. Strategijom se uvodi kvantifikovani sistem praćenja održivosti nacionalnog razvoja primjenom indikatora održivog razvoja koji predstavljaju posebnu vrijednost ovog dokumenta. Strategijom je predviđeno da se o njenom sprovođenju na bazi akcionog plana indikatora izvještava na dvogodišnjem nivou počevši od 2019. godine. Ministarstvo trenutno radi na pripremnoj fazi izrade koja uključuje kompilaciju ulaznih informacija za izradu prvog izvještaja. Jedan od prioriteta u periodu koji slijedi je nadogradnja postojećeg ili uspostavljanje novog efikasnog sistema za praćenje održivosti nacionalnog razvoja, koji bi uključio praćenje sprovođenja ciljeva, mjera i zadataka održivog razvoja utvrđenih akcionim planom i indikatora, na akcionim planu naravno strategije održivog razvoja i indikatora održivog razvoja. Također jedna od ambicija u kreiranju informacionog sistema za izvještavanje je uvezivanje nacionalnog sistema sa UNEP-om, odnosno UNEP Life platformom, koja podržava izvještavanje od strane država članica UN-a. Također u narednom periodu radit ćemo na jačanju međusektorske koordinacije između resora u vladi Crne Gore radi usklađivanja javnih politika s politikom održivog razvoja, kako je to definisano nacionalnom strategijom održivog razvoja. Tu uključuje utvrđivanje nedostataka u horizontalnoj, vertikalnoj ravni uprave u pogledu preuzimanja ciljeva, indikatora održivog razvoja u nacionalni okvir, odnosno preuzimanje ciljeva, kako bi se postiglo usklađivanje postojećih relevantnih strategija, programa i planova sa agendom UN-a za održivi razvoj u 2030. godine. Kako bi sprovođenje politike održivog razvoja bilo efikasnije i djelotvornije, neophodno je u narednom periodu osnažiti političku podršku sprovođenju politike održivog razvoja i osnažiti stručno-administrativni nivo sprovođenja kroz uspostavljanje adekvatnog i funkcionalnog institucionalnog sistema za održivi razvoj. Uspostavljanje institucionalnog mehanizma za upravljanje za održivi razvoj uz obezbijeđen budžet za finansiranje, pretpostavke ispunjavanja ciljeva nacionalne strategije održivog razvoja, ujedno i ciljeva agende održivog razvoja 2030. godine.